الله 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 الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo uzvišenom Allahu i dolikuje. Neka je salavat i selam na Allahova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dragi postači, mjesec Ramazan je mjesec pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Mjesec namaza, posta, mjesec općenito dobrih dijela. U ovom mjesecu Ramazanu svima nama pruža se jedinstvena prilika da zaslužimo Allahov oprost, da nam Allah subhanahu wa ta'ala pređe preko naših loših dijela, da nam se smiluje, ukaže svoju milost i uvede nas svojom voljom i dozvolom, svojom milošću u džennet. Stoga u ovom mjesecu Ramazanu trebali bismo što je god moguće više biti pokorni Allahu subhanahu wa ta'ala, što je god moguće više činiti mu dobrih dijela. Svakako, najbolje bi bilo da se u ovom mjesecu Ramazanu nakon obaveznih ibadeta posvetimo dijelima koja Allah subhanahu wa ta'ala posebno voli, dijelima koja su Allahu dželle ve ala posebno draga. Pa nakon obaveznog namaza i obaveznog posta, ono što obavezno činimo u mjesecu Ramazanu, jedno od Allahu subhanahu wa ta'ala najdražih dijela kojima bismo trebali se posvetiti u ovom mjesecu Ramazanu, jeste i jačanje svoje vjere u Allaha subhanahu wa ta'ala kroz upoznavanje njegovih imena i uzvišenih svojstava. Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam upitan je od jednog od svojih ashaba koja su to dijela najdraža Allahu subhanahu wa ta'ala, koja to dijela Allah jalla wa'ala najviše voli, pa je rekao el imanu billah, vjera u Allaha, iman u Allaha, čvrsta vjera, čvrsto ubjeđenje u Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, ne može se u njega vjerovati čvrsto i imati čvrstu vjeru u Allaha Jalla wa'ala sve dok se Allah subhanahu wa ta'ala i ne upozna. Dok ne upoznamo svoga gospodara kroz njegova imena i lijepa uzvišena svojstva. Kao što je i rekao Allah subhanahu wa ta'ala u suri Muhammed, fa'alam ennehu la ilaha illa Allah. Znaj da nema drugog Boga osim Allaha subhanahu wa ta'ala. Znaj, saznaj, upoznaj se sa Allahom subhanahu wa ta'ala, znaćeš da nema drugog istinskog Boga dostojnog obožavanja mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Tada ćeš cijelu vjeru, sve ono što je dobro, sve ono što je lijepo, propisano usmjeriti samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato nastojimo što je god moguće više u svakom vremenu, a naročito u mjesecu Ramazanu, da se što je god moguće više upoznamo sa svojim gospodarom Allahom subhanahu wa ta'ala kroz njegova lijepa imena i uzvišena svojstva. Zatim, jedno od posebno vrijednih dijela koja Allah subhanahu wa ta'ala mnogo voli, za koja mnogo nagrađuje, jeste zikr Allaha subhanahu wa ta'ala. Često spominjanje Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala na mnogim mjestima u svojoj knjizi spominje, propisuje, preporučuje zikr. Da ga mnogo zikrimo, slavimo, veličamo, hvalimo. Čak spominje zikr nakon obaveznih ibadeta. Spominje zikr nakon namaza.
nakon posebnog namaza spominje zikr, nakon džume namaza spominje zikr, nakon posta, nakon što završimo sa mjesecom posta, s Ramazanom, da mnogo zikrimo, slavijemo i veličamo Allaha subhanahu wa ta'ala, spominje zikr u toku hadžskih obreda, nakon hadža i slično, u boju, u ratu, borbi i slično. I mnogi kur'anski ajeti govore o vrijednosti spominjanja veličanja Allaha subhanahu wa ta'ala. Jedan od ajeta koji govore o posebnoj vrijednosti zikra, jedan od ajeta koji bi nas trebao podstaknuti da što je god moguće više i češće slavimo i veličamo, spominjemo svoga gospodara, jesu riječi Allaha subhanahu wa ta'ala u suri Al-Baqara. Fadhkuruni adhkurkum. Fadhkuruni adhkurkum. Vi mene spominjite, pa ću i ja spomenuti vas. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, o ljudi, vi spominjite mene, o vjernici, vi spominjite mene, pa ću i ja spomenuti vas. Mi, sve jedan od nas, voli da se po lijepom spominje, voli da se u lijepom društvu spominje, voli da se o njemu priča, pa zar vjernik i vjernica ne priželjkuju da ih Allah spomene u posebnom društvu, na posebnom skupu, kod njegovih odabranih meleka, da ga spomene po lijepom. Zato nastojimo što je god moguće više da spominjemo Allaha subhanahu wa ta'ala. Jedan od ashaba dolazi i pita Allahovog poslanika alihi salatu wasalam za dijelo kojeg će se čvrsto pridržavati, pa mu kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam, neka ti jezik bude stalno vlažan od spominjanja Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim, od posebnih dijela, dijela koja se posebno vrednuju kod Allaha subhanahu wa ta'ala, dijela koja su jednaka ili čak i vrijednija od dobrovoljnog namaza, od dobrovoljnog posta, jeste i izmirivanje zavađenih muslimana. Izmirivanje zavađenih muslimana. Zato, brate, sestro, ukoliko si u mogućnosti, ukoliko znaš pojedine muslimane da su u zavadi i ti si u mogućnosti da ih izmiriš, da popraviš stanje među njima, obavezno posveti se ovom dijelu. Neka ovo dijelo nađe se kod tebe. Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem jedne prilike pita svoje ashabe, zar nećete da vas obavijestim o onome što je vrijednije od posta, namaza i sadake? Pa su prisutni ashabi odgovorili, svakako Allahov poslaniče, hoćemo, obavijesti nas o tome. Pa je rekao, izmirivanje zavađenih muslimana. Izmirivanje zavađenih muslimana je vrijednije od posta, namaza, sadake, dobrovoljno posta, namaza i sadake. Izmirivanje zavađenih muslimana, kaže, to iz razloga što narušavanje veza među muslimanima je brijač koji ne brije kosu, već brije vjeru. Zavađenost među muslimanima, nesloga, sukob među muslimanima je brijač koji brije vjeru. Zato ukoliko si u mogućnosti da popravljaš stanje među muslimanima, posveti se tome dijelu, naročito u ovom mjesecu Ramazanu, kada Allah subhanahu wa ta'ala dobra dijela mnogo više vrednuje. I naročito ukoliko znaš za zavadu, za sukob, svađu, neslogu među rodbinom. Rodbinske veze moraju se čuvati, moraju se poštivati, moraju se njegovati, gajiti. Opasni hadisi došli su po pitanju kidanja rodbinskih veza. Stoji u hadisima da neće ući u džennet onaj koji kida rodbinske veze, onaj koji kida, koji narušava rodbinske odnose. Zato ukoliko si u mogućnosti da popravljaš stanje među muslimanima, naročito među rodbinom, onda čini to. Zatim, i ti sam traži oprosta, traži halala za svoje greške, za svoje prijestupe koje si učinio prema drugim muslimanima. Iskoristi to danas, dok još postoji dunjaluk, dok postoje sredstva, načini na koje se možeš iskupiti za svoje propuste, za svoje prijestupe, za svoje greške. Prije nego li dođe sudnji dan, prije nego li nastupi drugi svijet, kada će se za svoje prijestupe, greške izmirivati dobrim djelima. Nemoj nikada da zaboraviš hadis muflisa, bankrota, propalice.
U tom hadisu Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojašnjava koje je to istinska propalica. Pa pita ashabe, znate li vi ko je bankrot u mome ummetu, u mome narodu, od moga naroda, koji će to ljudi bankrotirati, biti prave propalice? Pa kažu ashabi, kod nas je bankrot, propalica, onaj koji nema novaca, niti ima imetka da ga proda pa da dođe do novca. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu ve selam, nije to bankrot. Nije to istinska propalica. Istinska propalica jeste onaj koji dođe na sudnji dan s namazom, postom i zekatom. Sve mu primljeno. Ja Allah, ko od nas ne bi volio da dođe na sudnji dan, primljen mu cijeli namaz, post, zekat. U potpunosti sve primljeno. Međutim, kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam, dođi će na sudnji dan s namazom, postom i zekatom, ali dođi će i sa brojnim prijestupima, ovo ga je potvorio, ovo ga je ogovorio, ovo mu je prosuo krv, ovo mu je ukaljao čast, na ovo ga je slagao i na dunjalu ko nije tražio halala za te svoje prijestupe, pa će se na sudnjem danu davati od njegovog namaza, davati od njegovog posta, davati od njegovog zekata tim kojima je činio nasilje, nepravdu na dunjaluku, pa će se potrošiti cijeli namaz, cijeli post, cijeli zekat, i na kraju će biti bačen u džehennem. To je istinska propalica. Ne dozvoli sebi da budeš od takvih. Ukoliko imaš neki od ovih spomenutih prijestupa, odmah na dunjaluku, dok postoje dinari i dirhemi, ako treba se i njima iskupiti za te prijestupe, iskupi se. Traži halala, traži da ti se oprosti. Traži oprosta za te prijestupe, za te grijehe. Nemoj da zaboraviš i hadis Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, u kojem se kaže svake sedmice dva put se izlažu ljudska djela pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Izlažu, prihvataju se kod Allaha subhanahu wa ta'ala i oprašta se svim ljudima izuzev nevjerniku i onima koji su u zavadi. Njihova djela se niti izlažu, niti se primaju kod Allaha subhanahu wa ta'ala, pa se kaže sačekajte sa njima sve dok se ne izmire. Sačekajte s njima sve dok se ne izmire. U ovom mjesecu Ramazanu također nastoji što je god moguće više da popravljaš i vjersko stanje svoje porodice, svojih komšija, koga god si u mogućnosti, pozivaj u Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru na lijep način. Znaj dobro da svi mi plovimo na jednoj lađi. Ta lađa, ukoliko potone, potonut ćemo svi. Zato na svima nama je obaveza da popravljamo stanje, naše stanje općenito muslimana, koliko smo u mogućnosti. Allahu poslanik alihi salatu sam to preporučuje, pa kaže dostavite od mene pa makar i jedan ajet. A najbolje bi bilo da u ovom mjesecu Ramazanu podučavamo i svoje ukućane i svoje komšije, koga god smo u mogućnosti, obaveznim dijelima, obaveznim ibadetima bez kojih čovjek ne može biti musliman. Također propisima posta, šta je to obavezno činiti dok se posti, šta to kvari post, šta to umanjuje nagradu posta i sl. U ovom mjesecu Ramazanu nastoji što je god moguće više da činiš dijela koja su od koristi svim muslimanima, ne samo tebi, već svim muslimanima, jer takva dijela se kod Allaha subhanahu wa ta'ala posebno vrednuju. Kako je došlo kod Buharije, kod Muslima u hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala, da je Allahov poslanik alihi salatu wasalam rekao, onaj koji izvršava potrebu udovice i jetima, taj je na stepenu muđahida, borca na Allahom putu, onoga koji stalno klanja i onoga koji stalno posti. Dakle, djela od kojih i drugi imaju koristi kod Allaha subhanahu wa ta'ala posebno su vrijedna. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da nas podrži u ovom mubarek mjesecu Ramazanu u činjenju mnogobrojnih dobrih dijela kojima ćemo se pokoravati samo njemu, Allahu subhanahu wa ta'ala, dijela od kojih ćemo imati koristi i mi, a i svi drugi muslimani, dijela putem kojih će se naš iman u Allaha subhanahu wa ta'ala jačati, popravljati, dijela putem kojih ćemo uz Allahu dozvolu postići njegovu milost i njegov oprost za naše grijehe i naša loša djela. Allah subhanahu wa ta'ala molim da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad
وعلى آله وأصحابه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.